shodno našim uhodenim aktivnostima koje se rade na nivou doma zdravlja, a u saradnji sa drugim domovima zdravlja, mi smo ovoga puta, znači, imamo čast i zadovoljstvo da 19. februara 2010. godine imamo jedno specijalno predavanje, odnosno edukaciju ili prevenciju komplikacije kod dijabetesa mellitusa lečenog insulinom za uzrast dece preko 18 godina ili odraslih ljudi koji su kao takvi spadaju u rizične grupe i kod kojih je šećerna bolest koja se nažalost na našim prostorima nalazi na prvom mestu, zaslužuje jednu prevenciju da ne bi došlo do svih komplikacija kod šećerača do kojih smo imali prilike da kao takvih i dolazimo. Pa, zahvaljujući specijalnoj bolesti za lečenje i rehabilitaciju Vrnjačke banje Merkur, mi ćemo imati priliku da čujemo jednu edukaciju, savremeni pristup i evropsko gledište sa terapijom, sa video prezentacijom, kako i na koji način se šećerna bolest leči u okviru Merkura, odnosno u okviru jedne specijalizovane banje za lečenje šećerne bolesti i šećeraša, bez obzira uzrasta od najnižeg do najstarije životne dobi. Pogotovo što na našim prostorima šećerna bolest je u porastu zajedno sa hipertenzijom i zajedno sa svim drugim malignim obolenjima i Dom zdravlja je uključen u ovu prevenciju, u ovu način, neki način borbu i došlo je do jedne dobre saradnje između Doma zdravlja Srbobran i specijalizovane rehabilitacione bolnice, znači Merkur.